U organizaciji javne ustanove Sportska dvorana Mladost u Prijedoru biće održan 36. turnir u malom fudbalu za seniore Prijedor 2019 i turnir za mlađe kategorije Mladost 2019. Grad Prijedor će pobjedniku kod seniora obezbediti nagradu od 5.000 maraka. Prijava ekipa i izvlačenje parova su urađeni 14.12.2018. godine u 18 časova, gdje smo imali 28 prijavljenih ekipa, od kojih smo napravili 8 grupa. U jednim od grupa će biti po 4 ekipe, dok u drugim po 3. Što se tiče kategorija, imali smo seniorske kategorije seniora i kategorije veterana. Moram da kažem da ove godine organizacioni odbor je donio odluku da veteranski turnir neće biti održan iz razloga što je prijavljen jako mali broj ekipa. Što se tiče veterana, za drugo mjesto nagrada je 2000 maraka, za treće je 1000 maraka. Kotizacije za seniore 200 maraka. Turnir za mlađe kategorije počinje pred Novu godinu, a završit će se negdje početkom februara. Što se tiče tradicionalnog 36. turnira u malom fudbalu za mlađe kategorije, početak turnira je 29.12.2018. godine. Prijava je ekipa i izvlačenje parova će održati 27.12. u 12 časova u maloj sali sportske dvorane Mladost. Što se tiče kategorija, imamo 6 kategorija, to su juniori, kadeti, pioniri, predpioniri, pjetlići i cicibani. Što se tiče nagrada, za osvojeno prvo i drugo mjesto u svim kategorijama, znači ekipe slijeduju pehari, medalje i diplome, a novčani nagradni fond iznosi 50% od prijavljenih kotizacija po svakoj ekipi. Za osvojeno prvo mjesto sljeduje 2/3 nagradnog fonda, za osvojeno drugo mjesto 1/3 nagradnog fonda. Posebne nagrade imamo za najbolje pojedince u svim kategorijama, golmana, strelca i igrača. Ovim putem želio bih da se zahvalim našem generalnom pokrovitelju, to je grad Prijedor, i svim sponzorima koji su nam pomogli kako bi ovaj turnir što bolje svake godine izgledao. Turnir za mlađe kategorije počinje tačno 28. decembra, a prijave i izvlačenje parova je 27. decembra. Medijski pokrovitelj ove manifestacije, fudbalski i kozarski vjesnik i Radio Televizija Prijedor.